Ruska ratna mornarica na snimku vojne vežbe koja je održana u istočnom Mediteranu na obali Sirije po prvi put u javnosti prikazala je kako izgleda hiperzvučna raketa Cirkon koja je bila lansirana sa raketne fregate. Sam snimak obelodanio je po prvi put izgled hipersonične rakete Cirkon koja je imala drugačiji izgled na crtežima. Inače, ova raketa je u javnosti prvi put borbeno upotrebljena u ratu u Ukrajini. Za Cirkon je svetska javnost prvi put čula 2018. godine, a ruska mornarica i vazdušno-kosmičke snage izvele su vežbe u Sredozemnom moru, lansirajući nize precizno navođenih raketa, saopštilo Ministarstvo odbrane. Tokom vežbi posade fregata Admiral Gorškov i Admiral Golovko projekta 22350 uspešno su ispalile hipersonične rakete. Snimak sa fregate Gorškov pokazuje jedno od ovih lansiranja. U vojnoj vežbi učestvovala je i raketna fregata Admiral Grigorijević projekta 11356.